orkestar osnovne škole Simeona Ranicki. Na 54. muzičkom festivalu Dece Vojvodine, održanom u Bačkoj Topoli, postigao je izuzetan uspeh, osvojivši 91 bod, zlatno odličje i plasman na republičko takmičenje. Školski orkestar se predstavio sa 5 kompozicija. Zadovoljna sam svakako nastupom orkestra. Imamo 11 članova i ta deca nisu đaci muzičke škole, znači sve što nauče, oni nauče ovde u školi, izuzev dva đaka koji imaju neko muzičko predznanje. Nastupili smo sa 5 kompozicija. U pitanju su 3 narodne kompozicije, Jovano Jovanke, Borjano Borjanke i Beogradsko kolo. Zatim jedna klasična kompozicija, odnosno muzički momenat Franca Schuberta i jedna modernija kompozicija koju su đaci izveli sa čašama, zove se Cup Song. Članovi orkestra Darija Đurđević i Milan Đodan vratili su se sa takmičenja prepuni pozitivnih utisaka. Na ovom takmičenju nam je stvarno bilo lepo, pored toga što smo svirali i sudijama se to dopalo, nama je bilo i lepo dok smo se spremali, a naravno smo počeli sa pripremom za republičko takmičenje jer dolaze za neke 2 nedelje i što imamo malo vremena da se spremimo i moramo početi što pre. Na takmičenju je bilo stvarno lepo, bilo je druženja i nekog provoda, tamo smo osvojili prvo mesto i bilo je lepo. Prošle godine si bio učesnik republičkog takmičenja, šta očekuješ ove godine od republičkog takmičenja? Pa verujem da će isto biti, da ćemo osvojiti neko dobro mesto, kako da se izrazim, bit će verovatno i tamo lepo. Prošle godine orkestar škole Aranicki osvojio je 2. mesto na republičkom takmičenju. Dobrom rezultatu nadaju se i ove godine na takmičenju koje će biti održano kraj maja.